zamolio me brat Halima opet u saradnji sa braćom iz Bosne da vam predstavim projekat. To je bio do sad poznat projekat kao Mimber Akademija, a on sad ima novi naslov, naziv Hidaja Akademija. U svakom slučaju, braćo moja draga, samo znači 2 minute, nećemo inšala dužit. Jedan izuzetno hajli projekat i možda je ovo historijski projekat kojeg do sad još niko nije pokrenuo, znači ono baš jedinstven, univerzalan, da smo putem interneta pokrenuli Akademiju Islama. Jer smo vidjeli da je velika potreba naši Bošnjaci, a i ljudi koji razumiju bosanski jezik, rasuti su po cijelom svijetu, od Australije do Amerike, da ne govorimo o Europi. I dosta je ljudi koji nemaju priliku da dođu na ovakva druženja, u njihovom gradu nema džemat ili nema efendija, ali nema daje i tako dalje. Ljudi imaju potrebu da uče o islamu, a nemaju od koga učiti. Kada kažemo učiti o islamu, mislimo studiozno, temeljito, školski. Može se otići na YouTube, pošlaš nešto od Safeta, nešto od Hajrudina Ahmetović, nešto od Pjezića, nešto od Enesa Ulardžije, ali to je šareno. Znači da sistematski se uči o islamu na, znači, za ljude koji su izvan tih prostora gdje žive i ona egzistiraju, daje nema mogućnost. Pa smo došli na jednu veliku ideju, mi kao daje, da pokrenemo putem interneta Akademiju Islama. Putem koje će ljudi moći da uče o islamu. I hvala Allahu Dželešanu, taj projekat je već 2-3 godine, hajde kažemo, znate kako, veliki projekti se uvijek pripremaju negdje tamo iza, gdje niko ne vidi, i onda iziđu, ljudi misle da je to preko noći, a vjerujte da nije, da to 2-3 godine se taj projekat priprema. Kako tehnički, tako i šerijatski i kadrovima. Hvala Allahu Dželešanu, sada trenutno mi na Akademiji Islama imamo oko 500 učesnika. Ono što je nama problem, mi kada god objavimo novi konkurs, konkurs se za 10 minuta potpuni. Mi ga moramo automatski zatvoriti. Nikad nije ostalo, konkurs je 3 dana otvoren, pa koliko se nemoguće, ne možemo podnijeti. Mi sada imamo oko 30 profesora koji volontirski radi. Imamo, znači, školu Kur'ana koja ima teđvid, koja ima sufaru, koja ima napredni hifz i imamo putem interneta učenje 10 kirajeta za Kur'an. Pa to nema nigdje na planeti. Pa je to samo jedan sektor škola Kur'ana. Imamo arapski jezik i imamo sada Akademiju Islama koja opet ima svoje predmete fik, akidu, ahlak, siru i sve to opet predaju eminentne daje. Znači imamo preko 30 ljudi koji volontiraju i rade za ovu akademiju. Znači putem ove akademije, hvala Allahu Dželešanu, mnogo ljudi je naučilo učiti u Kur'anu, uči arapski jezik i evo sada, od prije možda mjesec dana, ako ne manje ili više, počela je probna, znači, ajde da kažemo, probna generacija Akademija Islama sa osnovnim predmetima, ali pazite, kada vi iz jednog fika imate 50-60 časova, to je nešto ogromno, samo jedan predmet, pa iz akide isto toliko da čovjek nauči osnove vjeri. Pa je ovo zaista jedan veliki projekat, ja lično smatram, ja sam tu negdje zaista na margini u tom projektu, čisto volim kazati da sam ja tu, da se malo ja tuđim perjem malo nakitim, ali zaista nisam nešto puno tu. Smatram da je to zaista jedan dobar projekat, pred njim je budućnost. Pazite sad, kad imate 30 ljudi koji volontirski radi, mi kada bi mogli u akademiji da zaposlimo 30 ljudi i da kažemo otvoren je konkurs, nek se prijavi 2000 ljudi, mi ćemo ih sve podučavati. Ne može, jednostavno, svako, neko radi u školi, neko je efendija, neko ovdje, i jednostavno kaže, ja mogu sedmično 2 ili 3 časa volontirski ispredavati. Pa znači, iako je projekat velik, pred njim su velike, znači, mogućnosti, isto tako i njegove potrebe su velike. On sad je već stao čvrsto na noge. Program putem kojih se odvija ova akademija je program koji smo mi sebi instalirali, mi ga izmislili. Nismo htjeli da kupujemo tuđe programe, do te mjere smo došli na nivo da ljudi od nas traže da kupe naš program po kojem mi radimo. Mislim samo na tehnički dio. Tako da, znači, ovaj projekat ima i svoje potrebe. Morate imati ljude, ako ništa, ljude koji državaju, znači, taj tehnički dio. Da ne govorimo, ako bi htjeli u budućnosti, da uposlimo ljude koji će raditi
da predaju i da šire znanje. Svakako u budućnosti se razmišlja i da ta akademija da bude u određeni, hajde kažemo, protuusluga, da se nešto i naplati, ali sad u početku jednostavno sve je zamišljeno besplatno, volonterski, ljudi koji uče i hvala Allahu, mnogo je ljudi koji su naučili mnogo toga, sve besplatno dobivaju usluge, ljudi koji predaju, svi besplatno predaju. U svemu tome opet ima tu nekih potreba materijalnog karaktera, pa naš brat Halim u koordinaciji sa nekom braćom dole iz Sarajeva pokrenuli su jedan kao fond, da bude fond za Hidaja, Mimber, Akademija. Znači, tako da braća svi koji misli da je ovaj projekat dobar, ja lično sam zaista nevezano što sam dio toga, ali sam zaista velikog ubjeđenja da vi čovjeku iz Sarajeva pružite mogućnost u Australiji da nauči islam, i čovjeku u Americi, i čovjeku u Finskoj, i čovjeku u Australiji ili ne znam gdje, to je velika stvar da nauči učiti sufaru, pa Kur'an, pa arapski, hivzati Kur'an i da nauči temeljne znanosti o islamu iz fikha, iz akide, iz tefsira. Po meni je to zaista nešto veliko. Sve što se radi, radi se više nego profesionalno. Možda jedan od najozbiljnijih projekata u Bosni. Tako da ja lično zaista iz onog jakog ubjeđenja vam predlažem. Nekada se zaista desi da brat ima nekih sredstava koje je volio da dadne u neki hajr, ali jednostavno voli da mu neko sugeriši. Za takve ljude ja zaista ne lobiram da reknem e baš, ali nekada se zaista desi čovjeka, ja bi određen dio sredstava svojih dao, volio bi kad bi mi neko usmjerio. Ja usmjeravam, ako imate nekad takvih potreba, projekat ove akademije zaista mnogo, mnogo hajirli projekat. Allah vas nagradio svakim dobrom.